Ajmo sad samo kratko, hoćemo odgovoriti na ono pitanje. Naravno, s obzirom da sam imao sličan put. Znači, ono što ja znam, Franko Andrijašević, ljudi koji vode Hajduk i ljudi koji vode Dinamo imali su istu želju. Znači, Hajduk je htio prodati Franka Andrijaševića, prvo što je u financijskim problemima, a drugo što je Franko se nije nametnuo u vođu momčadi ili lidera u igri kao što su oni mislili. Na kraju krajeva nisu ga toliko ni poštovali samim tim što su odlučili prodati. S druge strane, Hajduk je u takvoj financijskoj situaciji i meni je jako žao da je on došao u situaciju da mora prodavati svoje ponajbolje mlade igrače i to direktnom protivniku kao što je Dinamo. Međutim, ako su svi našli zajednički jezik, ja vjerujem da Franko Andrijašević sa svojim karakterom može napraviti jedan iskorak u svojoj karijeri i to apsolutno Dinamo jest. A s druge strane, Hajduk i dalje nastavlja sa svojim problemima, sa svojom agonijom, isključivo zbog financijske nestabilnosti. Da.